U gradskoj kući u Rumi danas je održana četvrta sednica opštinskog veća. Formalizovanje novog sedišta turističke organizacije bila je jedna od tačaka, u čijem cilju je na sednici doneto nekoliko odluka, počev od promene statuta kojim se pokreće postupak zvaničnog preseljenja turističke organizacije. Značaj ove odluke istakao je Stevan Kovačević, koji će u buduće obavljati funkciju pomoćnika predsjednika opštine Ruma za kulturu i obrazovanje. Kovačević je ovom prilikom izrazio da će sa zadovoljstvom obavljati svoju novu funkciju i dodao da ova odluka predsjednika Ljubišića znači da će kultura i obrazovanje nastaviti da budu u fokusu ulaganja i unapređenja. Cilj, odnosno motiv predsjednika opštine je bio da se taj kontinuitet nastavi i ja ću svakako dati doprinos da ustanove kulture koje su sada zaista i infrastrukturno opremljene da mogu da budu ponos opštine Ruma sada u svom onom programskom delu ispune svoju funkciju i da budu, da tako kažem, svojevrsni reprezent opštine Ruma. Ja ću kao pomoćnik predsjednika pokretati inicijative, koordinirati rad ustanova kulture i truditi se da zajedno sa menadžmentom ustanova kulture kulturni život opštine Ruma, koji je do sada bio na izuzetno visokom nivou, održimo i ukoliko je moguće kvalitativno podignemo. Predsjednik opštine Ruma Dušan Ljubišić kao jedne od važnijih tačaka veća izdvojio je one koje se odnose na nove cenovnike javnih preduzeća. Po meni su najvažniji cenovnici. Dakle, time praktično davanjem saglasnosti na one predloge koje smo dobili iz javnog preduzeća dodatno ćemo opteretiti budžete naših sugrađana, ali prosto nismo ni mi tako lako doneli ovu odluku. Analizirali smo prethodnih 6 mjeseci, čak i godinu dana, rad jednog i drugog javnog preduzeća, dakle mislim i na javno preduzeće Vodovod i na javno preduzeće Komunalac. Oni su zahtjeve za povećanjem cena slali već još pre godinu dana, dakle, hteli su to da radimo mnogo ranije nego što mi to zapravo uradili. Zapravo sad smo došli u situaciju da moramo da povećamo cene i ove cene nisu ekonomske cene poslovanja na tržištu. I dalje će biti najniže cenu u odnosu na opštinu okruženju. I prvi rebalans našao se na dnevnom redu sednice. Predsjednik Ljubišić istakao je da je rebalansom između ostalog predviđeno dodatnih 40 miliona za 4 rate koje se odnose na početak isplate rumske kasarne, koja je više od 2 decenije neiskorišćena i zapuštena, a uskoro će postati moderno i funkcionalno naselje.